U Staroj Pazovi je održana treća po redu sednica Skupštine opštine u aktuelnom sazivu. Na dnevnom redu od 20 tačaka bio je i drugi rebalans budžeta opštine za 2024. godinu, koji sada iznosi 5,4 milijarde dinara, od kojih prihodi i primanja budžeta iznose 4 milijarde 765 miliona 924 hiljade dinara, a prihodi iz ostalih izvora finansiranja iznose 664 miliona 562 hiljade dinara. Ono što je najzanimljivije i što možda interesuje građane opštine Stara Pazova jeste da je usvojen rebalans budžeta opštine Stara Pazova za tekuću budžetsku godinu, tako da će svi projekti i sva potraživanja prema preduzećima i prema naravno ustanovama i svim ostalima na nivou, odnosno teritoriji opštine Stara Pazova, biti uspešno realizovani. Na ovoj sednici razmatrali smo i ostavku direktora vodovoda i kanalizacije javnog preduzeća iz Stare Pazove i naravno na njegovo mesto većinom glasova odbornika Skupštine opštine Stara Pazova doneta je odluka da njegovo mesto sada zauzme, odnosno da postane vršilac dužnosti, Marina Savić. Što se tiče ustanove kulture na teritoriji opštine Stara Pazova, dakle, Centar za kulturu Stara Pazova ubuduće će voditi kao vršilac dužnosti gospođa Ljibuška Lakatoš. Naravno, ona je izabrana za vršioca dužnosti većinom glasova odbornika u Skupštini opštine Stara Pazova. Odbornici su usvojili i predloge rešenja o razrešenju i imenovanju jednog člana upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac, kao i imenovanja članova školskih odbora u Novoj Pazovi i Novim Banovcima. Također je usvojeno i rešenje o imenovanju komisije za izradu godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u opštini Stara Pazova, kao i imenovanje komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Odbornici su usvojili predlog odluke o utvrđivanju naziva ulica, trgova i zaselaka. Većinom glasova su imenovani nadzorni i upravni odbori Centara za kulturu i za socijalni rad. Razmatralo se i o programima poslovanja javnih preduzeća Čistoća, vodovod i kanalizacija, toplana i urbanizam. Poslednja, 21. tačka dnevnog reda odnosila se na odbornička pitanja i odgovore koji su se ticali izgradnje vrtića u Starim Banovcima i Novoj Pazovi, opštinske imovine, stadiona Feniks i Jedinstvo, ulične rasvete, prevoza, pijaće vode, besplatnih udžbenika i vrtića, zagađenja vazduha. Odbornici opozicionih stranaka su imali primedbe na više od 10 tačaka dnevnog reda, a pogotovo su izrazili neslaganje sa usvojenim rebalansom budžeta za ovu godinu.